Tužilaštvo BiH tereti Mektića da je u periodu od 2015. do 2017. zloupotrijebio položaj prilikom realizacije međudržavnog projekta prekogranične saradnje u oblasti vatrogastva koji je finansirala Evropska unija. Ukupna šteta koju je, prema navodima optužnice, Mektić počinio je oko 250.000 maraka. U ranijim izjavama Dragan Mektić je, negirajući optužnicu, isticao da je u pitanju projekat Evropske unije za koji je ta ista Evropska unija potvrdila da je realizovan u skladu sa zakonom. Mektić danas, obzirom da je proces protiv njega počeo, nije davao izjave za medije. Reći ću samo da mi u ovom trenutku najviše poštujemo sud. Sud je započeo sa suđenjem. Svaka naša izjava i mog branjenika, mene i ostali članova odbrane utiče i direktno ili indirektno na sud. Pustimo sud da sradi svoj posao. Pratite suđenje. Nikakve izjave nećemo davati u buduće sve dok traje suđenje. Osim Mektića, tužilaštvo BiH tereti i njegovog bivšeg šefa kabineta Igora Golijanina, pomoćnika ministra bezbjednosti Samira Agića te Edina Garapliju, vlasnika Sarajevskog instituta za zaštitu od požara i eksplozija. Tužilaštvo planira da pozove 31 svjedoka i priloži 140 materijalnih dokaza za koje odbrana tvrdi da idu u korist optuženih, a ne tužilaštva BiH. Ono što sam ja naglasila u sudnici, što mislim da je jako bitno, jeste i ono što je kolegica Senka Nožica rekla, da sve su iznosi navedeni u optužnici, nije bilo vještaka financijske struke, nije predložen. Također sam spomenula i ostala vještačenja koja nisu urađena, a tvrdi se u činjeničnom opisu da postoje. Dakle, bez vještačenja i struke mislim da to neće biti moguće dokazati u sudnici. U ranijim izjavama za medije Dragan Mektić je sudski proces koji se vodi protiv njega nazvao farsom i dokazom da je, kako kaže, na dijelu sprega politike i tužilaštva kao pokušaj osvete za dokaze o kriminalu i korupciji koji je iznosio u javnosti.